Fudbaleri Slobode već sutra odlaze na Kupres gdje će obaviti prvi dio priprema pred predstojeće utakmice Europa lige, a prozivku igrača izvršit će Ragib Omerović, pomoćnik Husrefa Musemića, koji će se ekipi pridružiti na pripremama na Kupresu. Budući da su osigurali plasman u Europu, igrači su u dogovoru sa čelnicima kluba bili dužni obnoviti ugovor sa Slobodom, koji će biti povećan od 15-30% ovisno o učinku. No dva standardna prvotimca Mersudin Ahmetović i Elvis Sarić nisu ispoštovali dogovor. To su momci koji nisu ispoštovali naš dogovor, ali to je na njihov obraz, njihov karakter, o tome nećemo puno, mene što se tiče njima sretno i hvala im za vrijeme koje su proveli u Slobodi i ono što su dali za ovaj dres i za fudbalski klub Slobodu. Najveći teret fudbalskog kluba Sloboda je dug prema Poreznoj upravi Federacije Bosne i Hercegovine, a obavezu i reprogram duga na sebe je preuzeo grad Tuzla, koji uz podršku nekolicine privrednika uredno izmiruje tu obavezu. Gradonačelnik mi obećao da reprogram više nije naša briga, da će ga on prihvatiti, da to odsad oni će da rešavaju, ja se nadam da će on to ispoštovati, mi s tim potezom nemamo ništa, vama je jasno da i potpisnik, znate nekad prije da sam ja rekao da nikad neću potpisati reprogram Poreske uprave jer to bi bilo za mene lično samoubistvo jer nisam bio neko koji ga prouzrokovao i zašto bi ga ja potpisivao. Sportski direktor kluba Sabahudin Vugdalić ovom prilikom istakao je da je u toku dovođenje igrača koji će pojačati ekipu na deficitarnim pozicijama. Dovešćemo igrače u pozicijama koje nam trebaju da bi nešto više napravilo u Europi. Na tome predsjednik radi, radimo, ali tiho. To su neke pozicije, zadnje linije, srednje linije prema naprijed. Hoće li se to desiti noćas, hoće li se desiti 19. juna ili čak 20. jula pred početak državnog prvenstva, to morate shvatiti nas i dozvoliti nama da mi u toj nekoj tihoj svojoj borbi radimo najbolje za Slobodu. Na kraju je rečeno da jedini kriterijum koji Sloboda nije ispunila prema UEFA jesu uslovi igranja na stadionu Tušanj, zbog čega će Tuzlaci evropske utakmice kao domaćini igrati u Zenici.